Evropska noć istraživača je događaj posvećen predstavljanju nauke i učenju kroz zabavu. Ovogodišnja manifestacija Svetlost nauke prati glavnu temu pod nazivom Nauka za javnost, prilagođenu mališanima i svim drugim znatiželjnima. Tamo mi se ono sviđa na crtan, kao da crtamo na kompjuteru i zabavno mi je pošto kao malo je čudno. Sviđa mi se kao ono da pronalazim zvijezde sa magnetom i onda ispod kao da ga vodim do šargarepe. Si pronašao zvijezde? Da. Koji ukras si ti to napravi? Pa pravim tako samo neke šare i onda kao nešto žvrljam i onda tu kao se stvara nešto lepše. Mi smo sa Poljoprivrednog fakulteta, imamo danas štand ovdje, možete čak i probati grožđe, a ja ću vam dakle pokazati kako se određuju kiseline u grožđu. To je metoda koju mi koristimo prilikom stvaranja novih sorti jer nam je to važan parametar. Noć istraživača izmešta naučnike van laboratorija u širi društveni fokus i kontekst i daje im mogućnost da komuniciraju sa okruženjem koje su koristi i čemu služi nauka u našim životima. Imamo različite radionice, tu su kolege sa Poljoprivrednog fakulteta, Prirodno-matematičkog fakulteta, sa Instituta Biosens, zaista mnoštvo različitih radionica. Ovde smo danas došli da predstavimo, odnosno da pokušamo da napravimo spoj nauke i umetnosti obzirom da je to bila tema ovogodišnje noći istraživača. Evropska noć istraživača organizuje se uz podršku Evropske unije sa ciljem da na zanimljiv način afirmiše istraživače i nauku, predstavi šta oni rade i podstakne mlade da se opredele za naučno-istraživačku karijeru, a u Srbiji se realizuje kroz projekte Refocus Art i Sciences Cool.